Za 120. rođendan Banjalučka gimnazija organizovala je brojne aktivnosti kako bi jubilej bio obilježen na pravi način. Sportski turniri, promocija knjige Orfeje i svečana akademija samo su dio programa. Naredni rođendan učenici najveće i najstarije gimnazije mogli bi dočekati s novom sportskom dvoranom. Učenici koji trenutno pohađaju ovu školu ponosni su jer su dio ove velike gimnazijske porodice. Ja sam peta generacija u svojoj porodici koja je dio gimnazije i time sam počastvovana što upravo kada sam ja krenula obilježala se taj jubilej. Ovo znači mnogo za mene jer je mnogo umnih ljudi izašlo iz ove škole. U planu je izgradnja nove savremene sportske dvorane koja će odgovoriti na sve potrebe gimnazijalaca i sportista korisnika. Postojeća će dobiti novu namjenu, a planirano je da tu bude smješten amfiteatar kao i nova biblioteka i čitaonica. Ova sportska dvorana je stara 40 godina, jako je mala, neuslovna, bez prostora za publiku. Sistem ventilacioni i svi ostali su odavno prevaziđeni i tu su itekako zrele potrebe da se napravi jedna dvorana. Odbojkaški klub Inova već godinama koristi postojeću sportsku dvoranu, a kompanija Inova koja finansira rad ovog kluba glavni je investitor u ovom projektu. Kad od grada dobijemo potrebnu dokumentaciju, saglasnost za gradnju, Inova bi išla u projektovanje. Po našem predviđanju, ukoliko bi stvarno svi to počeli da radimo kako treba, da bi s proljeća bio napravljen projekat, radovi normalno ne mogu početi u toku školske godine. Sve je bilo pripremljeno da se ta dvorana završi u toku ljetnog raspusta. U projektu vrijednom oko 700.000 maraka nadaju se da će imati pomoć Ministarstva prosvjete i kulture kao i grada Banja Luka.